Ovo je zvanična dvodnevna poseta kineskog predsjednika našoj zemlji, druga u poslednjih 8 godina i prva poseta šefa kineske države Evropi posle 5 godina, tačnije od izbijanja pandemije koronavirusa. Ovde će dakle na ovom crvenom tepihu biti priređen svečani doček za kineskog lidera uz najviše državne i vojne počasti. Biće intonirane himne, smotra počasne garde, a potom će dvojica predsjednika pozdraviti delegacije dve zemlje. Ovde su dakle i predsjednik vlade, ministri u vladi Srbije, savjetnici predsjednika Vučića, kao i zvaničnici sa kineske strane. Sa kineskim predsjednikom Xi Jinpingom u Beograd je došlo oko 400 kineskih zvaničnika. Među njima su i najviši članovi Centralnog komiteta Komunističke partije Kine i šef kineske diplomatije Wang Yi. U ovom trenutku stigao je šef kineske države ispred Palate Srbija. I dočekuju ga predsjednik Vučić i prva dama Tamara Vučić. Ovde je i prva dama Kine, Peng Liyuan, supruga kineskog predsjednika, koja će sa našom prvom damom imati odvojene aktivnosti tokom dana. U ovom trenutku očekujemo dakle da dvojica predsjednika dođu ovde na ovaj plato i da čujemo himne. Gospodine predsjedniče, počasni bataljon garde postrojen u vašu čast. Raportira potpukovnik Mirko Mitrić.
da najavim praktične korake. Prvi je, kao rezultat naših zajedničkih zalaganja, sporazum o slobodnoj trgovini Kine i Srbije će da stupi na snagu 1. jula ove godine. Kina podržava Srbiju u njenom organizovanju EXPA 2027. godine i mi ćemo poslati delegaciju koja će da prisustvuje tom događaju. Firme kineske će da budu podstaknute da učestvuju u relevantnim projektima izgradnje. Pod 3, Kina će da uvozi više kvalitetnih specijalnih poljoprivrednih proizvoda iz Srbije. Pod 4, Kina će podržati 50 mladih naučnika iz Srbije da učestvuju u naučno-istraživačkoj razmeni u Kini u naredne 3 godine. Pod 5, Kina će da pozove 300 mladih Srba da studiraju u Kini u periodu naredne 3 godine. Pod 6, Kina pozdravlja otvaranje direktnog leta od Beograda do Šangaja od strane Srbije i podstiče aviokompanije dveju zemalja da otvore direktne letove od Beograda do Guangzhoua. Prijatelji, istorija nam pokazuje da prijateljstvo Srbije i Kine jeste prijateljstvo koje je iskovano kroz našu izuzetnu zajedničku borbu da unapredimo svetski mir i razvoj. I ono je iskovano krvlju i životima naših dvaju naroda. Gledajući u budućnost, izgradnja zajedničke Srbije i Kine sa zajedničkom budućnošću u novoj eri jeste strateški izbor koje su dve strane donele. On ima za cilj da ispuni očekivanja i stremljenja kineskog i srpskog naroda ka boljem životu, a bit će poduprto i podržano opsežnim njihovim učešćem u stvaranju iste. Kina će biti rame uz rame sa Srbijom, Srbijom koja će se ukacati na novi put zajednice sa zajedničkom budućnošću u novoj eri i zaista učiniti da ti bilateralni odnosi još sjajnije sijaju. Hvala vam.